U skladu sa onim što smo govorili na konferenciji za štampu koja je održana u subotu, danas sam podneo krivične prijave protiv Miroslava Aleksića i Marinike Tepić. Za sve ono o čemu smo slušali godinama unazad, dakle kada je u pitanju Aleksić, to su njegove čudne radnje kada su u pitanju nevladine organizacije i Nacionalna služba za zapošljavanje, gde je sa tastom Ljubišom Kneževićem uspeo da izvuče 54 miliona dinara za finansiranje raznih projekata za koje, kako imamo informaciju, ništa nije realizovano. Dakle, da su ljudi uglavnom koji su navedeni da su učestvovali u tom projektu kasnije tvrdili da ni na koji način nisu bili angažovani i da se proveri šta je sa tim novcem. Takođe, za neke druge stvari koje je radio kao predsednik opštine Trstenik, da se proveri da li su tačne ili nisu tačne, da li su firme koje su angažovane da sprovode radove dobijale poslove zato što su bile u dobrim odnosima sa njim ili su i da li su te poslove realizovali u skladu sa onim što je ugovor tražio. Isto tako što se tiče Marinike Tepić, dakle, krivična prijava se odnosi na period 2012. do 2016. godine kada je bila na čelu pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Tada su vrlo često dodeljivana sredstva koja nikada nisu pravdana. Dakle, ona su odlazila samo u jednom pravcu, da se nikad nije saznalo na šta su te sredstva trošena. Takođe, finansirane su različiti oblici navodnih sportskih udruženja koja zapravo to nisu bila, jer su se nalazila na adresama privatnih kuća, pa je jasno da su se time finansirali neki njoj bliski prijatelji, kao što je Novak Filipović, koji je kasnije govorio o tome, dakle njegov klub Spartans iz Pančeva, od koga je ona kasnije, kako je on sam rekao, tražila da za njene potrebe iseli novinara Miću Milakova iz Pančeva. Isto tako tražimo da se proveri kako su i na koji način finansirane banatske šore, posebno imajući u vidu da je nekoliko puta od strane zaposlenih u tom pokrajinskom sekretarijatu Mariniki Tepić skretana pažnja da nema osnova da se to finansira jer nije sport, takođe da posebno nema osnova da se finansira aktivizam banatskih šora u Rumuniji. Čak i postoji pisani trag u tome, međutim ona je to sve zanemarivala i novac građana trošila na jedan ovako sport koji to nije, zapravo jedna zabava za njenu tadašnju stranačku organizaciju. Prema tome, tražimo da se konačno stane na put svim tim koruptivnim radnjama, da se završi više sa tim spekulacijama u javnosti. Poslato je tužilaštvu u Novom Sadu i u Kruševcu, očekujemo tužilaštva da reaguje po tim prijavama, da pozove sve one koji su navedeni u prijavama, da ih pozove, da ih sasluša, da izvede dokaze i da onda konačno dobijemo odgovor na pitanje gde su se i kako trošile pare građana Srbije i kako je to neko za vreme dok je Srbija propadala, za vreme dok su delili otkaze građanima, za vreme dok narod nije imao hleb i nije imao posao, neko se bahatio i bogatio na njihov račun, baš u to vreme, dakle, u vreme kada je država dovedena na samo pola koraka od bankrotstva, dakle, neko je debelo popunio svoje račune. Ima tu još neke stvari i mi razmišljamo o još nekim aktima u tom kontekstu, dakle, ima stvari koje su nedavno rečene i u javnosti i o tom, i to je predmet analize, tako da ćemo i u narednom periodu analizirati sve te stvari i reagovati baš ovako kako sam vam reagovao danas.